Hvala te, Sanja. Pozdrav svima u operativnom centru MUP-a i pozdrav tebi. 21. septembarsko jutro. U Beogradu je osvanulo toplo, mada se očekuje kiša u toku dana, tako barem kažu meteorolozi. Sve o tome zna naša Ana Reljić. Ana, dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobro jutro i svim gledaocima. Uglavnom kiša u Srbiji do srede, kako nas vreme detaljnije očekuje danas i do prestanka padavina zna Ana. U organizaciji Crvenog krsta Srbije u Vranju juče je održano međuregionalno takmičenje iz prve pomoći. U Vranju je naša Danijela Manić. Pitamo je... A što se tiče narandžasti, to je veća količina padavina. Ona je između od, da kažemo, 20 pa da kažemo do 30 mm. I onda... Koliko bi to moglo da bude litara po metru? To smo navikli nekako da preračunamo. Isto je to milimetar i litar po metru kvadratnom su iste vrednosti. Ali znači 20 neko do 30 izražu... litara, to je... Upravo, po metru kvadratnom, tako je. Tako, to su iste vrednosti, pandan. Ovi... Što znači da onda bi... Mogla dođe do nekih odstupanja u prognozama. Čini mi se da prošle nedelje je prognoza govorila da bi moglo da padne 50 litara u nekim područjima po metru, a palo je 150 i došlo je upravo do ovoga što se desi. Ja ću vas... Sonja, trem programa. Hvala vama. 8 sati je vreme za najvažnije vesti jutra. Naravno, počinje jutarnji dnevnik. Gledati u RTS-u na prvom programu u jubilarnoj 200. emisiji koju smo upravo sada i najavili. Tako je, a mi gledamo u sledećem prilogu o tome kako je prodaja automobila u Srbiji, ali i u Evropi ove godine. Planično još 2 dana leta. Čačani tradicionalno dočekaju jesen manifestacijom u gradskom parku. Pitamo našu Silviju kako je protekla ovogodišnja jesenja promenada. Irina, priliku da pokažu šta su. Nešto sam načula. Tako, u Studio 8 se kod nas u Košutnjaku snima. On je virtuozna gitari, kompozitor i muzički pedagog. Dobro jutro i dobro jutro. Hvala lepo, dobro jutro i vama i naravno svim slušalcima i gledalcima. Iako gospodin Jovičić nije bio vaš profesor, ipak ste odlučili da... Optimizam svakako, iskoristite ovaj dan na najbolji mogući način, pa makar to bilo ispavno. Tako je, mi se vidimo za vikend.